zaštitu životne sredine. Znači, mi shodno zakonom upravljanju otpadom, uredbu o upravljanju otpadom, imamo obavezu da svaka tri mjeseca radimo izveštaj o kvalitetu vode, vazduha, kad kažem vode, prosvjetne vode, podzemne vode, površinske vode, vazduh, buka, zemljište, to nam rade referentne laboratorije u tom delu i mi nijedan negativan parametar negativno utičemo na, na život u sredinu u svim tim parametrima od 1. januara pa praktično do dana, što je vrlo značajno da bi napredio taj sistem monitoringa. Znači, mi imamo, izgradili smo izometarsku mrežu, to je Heart Online, koja u svaku sekundu prati kvalitet podzemnih voda, imamo 5 postavljenih izometara. Uradili smo sistem za recirkulaciju i tretman procenih voda. Znači, sve vode koje procene dolaze sa deponije, deponija sanitarna, to je kadar, znači kap vode ne ide van, dolaze na bazen, prerađuju se i sistem recirkulacije se vraća na telo deponije, tako da kap vode ne ide van u spoljašnji recipijent, da li je potok, nišavna mi tu na 500 metara u tom delu. I imamo sistem koji online prati kvalitet procenih voda, znači 5 parametra u svakom sekundu kvalitet, to je vrlo značajno.